Poštovani gledovci, assalamu alaikum i dobro vam večer, pratite IC Sport. Protekle sedmice u Kaknju je održana finalna završnica Košarkaškog kupa Bosne i Hercegovine. U polufinalnim susretima sastali su se studenti Gokeja i Kakanj i Zrinski i Gokeja. Nakon polufinalnih mečeva u finale su se plasirali Kakanj i Gokeja. U finalnom susretu koji je odigran u sjajnoj atmosferi, i Gokeja je opravdala ulogu favorita i rutinski savladala Kakanj 76-94 i tako po četvrti put zaredom osvojila kup Bosne i Hercegovine. Pravi spektakl priredili su navijači Kaknja koji su i ovaj put došli u velikom broju u sportsku dvoranu Kakanj kako bi podržali svoje ljubimce u finalnom susretu Košarkaškog kupa Bosne i Hercegovine protiv sjajnih Gokeja. Iako je i prije samog susreta svima bilo jasno da su izabranici Dragana Bajića veliki favoriti za osvajanje još jednog trofeja kupa, košarkaši Kaknja nisu se predavali, nego su se borili tokom cijelog meča, ali nisu mogli do pobjede protiv izuzetno kvalitetnog protivnika. Domaći košarkaši sjajno su otvorili utakmicu i poveli 7-0. Gosti vrlo brzo uzvraćaju i vode 11-7. Nakon 10 minuta i Gokeja je imala poen prednosti, bilo je 18-19. I u drugoj četvrtini ekipe su se smjenjivali u vodstvu, a kakanjski košarkaši imali su i 6 poena prednosti. Ipak, prvo poluvrijeme je završeno 39-39. U nastavku ove utakmice izabranici Josipa Pandže kao da su izgubili snagu i nisu mogli parirati gostima koji su na početku treće četvrtine napravili seriju 11-0. Tri minute prije kraja treće dionice i Gokeja je vodila 65-48. Međutim, košarkaši Kaknja su smanjili razliku i nakon 30 minuta igre rezultat je glasio 59-67 za aktuelnog šampiona Bosne i Hercegovine. U posljednjih 10 minuta gosti su samo povećavali prednost i sasvim zasluženo pobjedili 94-76. Trener i Gokeje Dragan Bajić kaže da je očekivao tešku utakmicu, što se posebno pokazalo u prvom poluvremenu. Pored toga, kazao je da je posebna čast igrati pred kakanjskom publikom. Ja sam u najavi rekao da utakmica neće sigurno biti laka, to se i pokazalo, pogotovo prvo poluvrijeme. Kakanj, znao sam da će biti nošen ovom publikom, da će dati 120% sigurno svojih mogućnosti, tako je bilo u prvom poluvremenu svojim igračima u pripremi za utakmicu, nego još stavio da neće ništa moći lako. Znači, on će tražiti taj pogotovo prepoznatljiv tip koji stalno atakuje na skoku napadu i to je nam pravilo probleme u prvom poluvremenu i to trčanje u leđa gdje mi nismo dobro se vraćali i kontrolisali. On traži tu svoju šansu da iz lakih poena i te borbenosti drže neki ritam, sigurno kvalitet na našoj strani. U razgovoru s učionicom na poluvremenu sam se uvjerio na te stvari, moji igrači ozbiljno shvatili, ušli drugo poluvrijeme skroz čvršće i drugačije, onako kako smo i zahtijevali prije početka utakmice. Digli smo neku prednost koja je to opet jednom momentu bila pala, međutim mislim da smo na kraju zasluženo pobjedili. Kao što si rekao, trofeja, ali trofeja nikad dosta, puno mi je srce naravno i opet kažem, on mi je puno srce zbog ove publike divne. Ja sam stvarno jako srećen i oduševljen i ovo, mislim, u Kaknju uvijek doživim pozitivne stvari kao što su bile večeras, ali večeras sam stvarno oduševljen i hvala im od srca. Naravno, moram i ovim prilikom se zahvalim i domaćinu na jednoj sjajnoj organizaciji, sve je bilo na jednom velikom nivou. Kapiten gostujućeg sastava Vuk Radivojević ističe da su igrači Kaknja u ovom susretu dali svoj maksimum. Maksimum su dali od sebe, pokazali su sve što znaju i igrali su celu utakmicu na 130%, ali ipak nisu mogli da se nose s nama celu utakmicu, jer sigurno mislim da je to iz razloga što igramo jače takmičenje, imamo jače utakmice, svi imamo više kondicije. Oni su pred svojom divnom publikom stvarno dali maksimum, ali evo mi, da kažem, moj isto treći kup za redom je osvojen. Čestito bi svojim saigračima i stručnom štabu na prvom trofeju ove sezone i idemo dalje. Trener Kaknja Josip Pandža naglasio je da su gosti kvalitetni tim koji raspolaže s većim brojem kvalitetnih igrača. Kvalitet je trenutno na strani Gokeja. Treba da se pogodi jedan dan gdje oni slabije šutiraju i gdje mi dobro šutiramo izvana da bi mogli ući u neku neizvjesnu završnicu. Nije se to desilo. Promašili smo veliki broj otvorenih šuteva, tamo još kad smo bili negdje u utakmici u četvrtoj četvrtini, oni su vrhunski šutirali za 3 poena 52% i onako nekim skokom u napadu i realno
većom kvalitetom, širim rosterom, uspjeli su da nas slome. Mi smo s jednom uspjeli vrat negdje u 31. i 2. minuti, međutim, snage za nešto više nismo imali. Ambijent vrhunski, čestitam i gokej, mi ćemo se dobro odmoriti i gledati u nastavak prvenstva. Najefikasniji igrač susreta je Božović sa 23 poena, Talić je dodao 16 poena. Kod gostiju najbolji je bio Rikić sa 18 poena, pratili su ga Jevtović i Ljubičić sa po 16 koševa. Po završetku utakmice uslijedilo je proglašenje pobjednika. Prvo je Boris Spasojević, potpredsjednik Košarkaškog saveza Bosne i Hercegovine, igračima Kaknja uručio medalje. Također, potpredsjednik Saveza Sejo Bukva igračima Igoke uručio je zlatne medalje, kao i pehar pobjednika Kupa kapitenu Igoke Vuku Radivojeviću. Nastavljena je Bosansko-Hercegovačka fudbalska premijer liga nakon više od 2 mjeseca zimske pauze. U prvom dijelu odigrano je 18 kola, a 19. je odigrano proteklog vikenda. Slijede još 3, nakon čega će biti formirane 2 lige po 6 ekipa za prvaka i opstanak. U derbiju 19. kola Široki je sa 2-1 savladao Sarajevo. Mladost je poražena na tušnju od Slobode sa 2-0. To je iskoristio Radnik i pobjedom nad ekipom Borca preuzeo 6. poziciju koja vodi u ligu za prvaka. Vrijednu pobjedu ostvario je Čelik savladavši Vitez sa 1-0. 19. kolo je proteklo u znaku domaćina. Na 6 utakmica domaćini su slavili na 5. Jedine bodove u gostima u ovom kolu osvojio je Željezničar u Krupi. Evo i svih rezultata 19. kola Premijer lige Bosne i Hercegovine. Čelik Vitez 1-0, Zrinski Gošk 3-2, Sloboda Mladost Doboj Kakanj 2-0, Krupa Željezničar 2-4, Radnik Borac 3-0, Široki Brijeg Sarajevo 2-1. Vodi Željezničar sa 44 boda, drugi Zrinski 43, treći Široki Brijeg 38, četvrto je Sarajevo 35, peta Krupa 31 bod. 6. Radnik 27, 7. Mladost 25, 8. Borac 24, 9. Sloboda 19 bodova, 10. Gošk 17, 11. Čelik 13 i 12. Vitez 7 bodova. U 20. kolu se sastaju Vitez Široki Brijeg, Sarajevo Radnik, Borac Krupa, Željezničar Sloboda, Mladost Doboj Kakanj Zrinski i Gošk Čelik. Odbojkaši su proteklog vikenda igrali utakmice 16. kola. Mladost je nastavila seriju pobjeda i 2 kola prije kraja regularnog dijela osigurala 1. poziciju. Radnik je slavio protiv Jedinstva 3-2 i tako osvojio 2 boda sa kojima se na tabeli izjednačio sa ekipom Kaknja. Međutim, Kakan 78 će svoj susret 16. kola igrati sutra u sportskoj dvorani sa početkom u 18 sati. Protivnik će mu biti Maglić. Pobjedom bi se ponovo izdvojio na 2. poziciji. Nakon Maglića u subotu slijedi i derbi prvenstva protiv Mladosti iz Brčkog. Rezultati 16. kola odbojkaške premijer lige Bosne i Hercegovine. Borac 7 Lukavac 3-0, Modrića Gacko 1-3, Jedinstvo Radnik 2-3, Mladost Domaljevac 3-0, Kakanj 78 Maglić. Utakmica se igra sutra u 18 sati. Vodi Mladost 45 bodova, Kakanj 78 i Radnik imaju po 35, s tim da Kakanj imaju utakmicu manje. 4. je Domaljevac 30, 5. Modrića 25, 6. Borac 22, 7. Jedinstvo 16 bodova, 8. Gacko 14, 9. 7. Lukavac 8 i 10. Maglić 7 bodova. U 17. kolu se sastaju Kakanj 78 Mladost, Domaljevac Jedinstvo, Radnik Modrića, Gacko Borac i 7. Lukavac Maglić. Thank you.
Bosansko-hercegovački atletičar Amel Tuka osvojio je prvo mjesto na prvenstvu Balkana u Istanbulu. On je od početka trke preuzeo čelnu poziciju koju je zadržao do kraja na trci na 800 metara. Najbolji bosansko-hercegovački bacač kugle Mesut Pezer osvojio je prvo mjesto na prvenstvu Balkana da bi dan kasnije stigao do druge pozicije na atletskom turniru u Istanbulu. Kuglaši Rudara i Skaknja nastavili su sa sjajnim igrama i u 17. kolu Premijer lige Bosne i Hercegovine ostvarili novu gostujuću pobjedu. U Kuglani Lauš u Banja Luci uvjerljivo su savladali domaću ekipu Ada Nove Banke rezultatom 7-1. Nakon ovog trijumfa kakanski kuglaši nalaze se na trećem mjestu prvenstvene tabele sa 35 osvojenih bodova. U narednom kolu u kakanskoj Kuglani gostuje ekipa Bosne iz Visokog. Utakmica se igra u nedjelju sa početkom u 12 sati. Sjajnu su utakmicu u prvoj seriji otvorili Turudija Bešić i Karahođić, koji su poveli sa 3-0 i ostvarili 160 čunjeva prednosti i već riješili pitanje pobjednika. Vrijedi istaći i odličan rezultat mladog Karahođića, koji je oborio 600 čunjeva. U drugoj seriji Alagić, Rustemović i Dundić održali su prednost i osvojili još dva meč poena za ubjedljivu pobjedu od 7-1. Nakon ovog trijumfa kakanski kuglaši nalaze se na trećem mjestu prvenstvene tabele sa 35 bodova. Evo i svih rezultata 17. kola Premijer lige Bosne i Hercegovine u Kuglanju. Ada Nova Banka, Rudar Kakanj 1-7, Vogošća Sloboda 3,5, 4,5, Borac Banja Luka Posušje 5-3, Kozara Gradiška Zrinski Mostar 8-0, i Bosna Visoko Revita 1-7. Vodi Revita 37 bodova, drugo je Posušje 36, treći Rudar Kakanj 35 bodova, četvrti Zrinski Mostar 28, peti Borac 25, šesta Kozara 19, sedma Bosna Visoko 18, osmo, deveto i deseto mjesto dijele Mineral Sloboda i Ada Nova Banka sa po 16 bodova, 11. Vogošća 4 boda. U 18. kolu se sastaju Rudar Kakanj Bosna Visoko, Revita Borac Banja Luka, Mineral Kozara, Vogošća Ada Nova Banka, Zrinski Sloboda, Posušje je slobodno. Na izboru najboljih sportista i sportskih organizacija općine Kakanj za 2017. godinu, članica ženskog odbojkaškog kluba Kakanj Majra Ganić proglašena je najboljom sportistkinjom, a kickbokser Ahmed Krnić najboljim sportistom općine Kakanj za 2017. godinu. Majra dugi niz godina sa dosta uspjeha nastupa za ženski odbojkaški klub Kakanj, a tokom 2017. godine je paralelno nastupala za juniorsku i seniorsku ekipu ovog kluba. Ahmed Krnić je član kluba borlačke vještina Isak iz Zenice, a u 2017. godini napravio je najbolji rezultat u karijeri, postao je viceprvak svijeta u disciplini K1. Majra Ganić u sportu je od malih nogu, tačnije od svoje 6. godine. Počela je s košarkom, a onda se opredijelila za odbojku, koju igra i dan danas. Dugi niz godina članica je ženskog odbojkaškog kluba Kakanj. Još kao kadetkinja upisala je prve nastupe za klub. Svojim radom i zalaganjem postala je jedna od najboljih igračica ženskog odbojkaškog kluba Kakanj. Uveliko je doprinijela da se klub plasira u veći rang takmičenja. Njeni rezultati nisu ostali neprimjećeni, te je proglašena za najbolju sportistkinju općine Kakanj. I svi potajno očekujemo da ćemo biti na izboru za najbolji sportiste, tako da s obzirom koliko radim i treniram, očekivala sam na neki način tu nagradu. Bila sam uzbuđena i ponosna na samu sebe, a kad sam vidjela svoje ime na bini, osjećala sam neku tremu s obzirom da trebam izaći na binu koja je u Dom kulture, s obzirom da svi ljudi koji su bili tu da smo posmatrali. Kako kaže, ovo priznanje ne pripada samo njoj, nego i svim ljudima u klubu s kojima svakodnevno sarađuje. Posebno je istakla trenere koji su joj mnogo pomogli tokom dosadašnje karijere. S obzirom da je odbojka kolektivni sport, a ne sport pojedinca, oni su mnogo zaslužni. Zato počet ću
od svog prvog trenera, trenera Nermina Begića i trenera Salha Fazlića, jer da njih nije bilo, ne bi ni ja bila na ovom mjestu na kojem sam sad. Osvrnula se i na nastupe ženskog odbojkaškog kluba Kakanju Superligi Federacije Bosne i Hercegovine. S obzirom da je klub određeno vrijeme igrao u nižem rangu, istakla je da je velika stvar nastupati u Superligi, koja je drugi rang takmičenja, odmah iza Premijer lige. Dodala je da očekuje da će ostvariti ciljeve u ovoj sezoni. Pa s obzirom da smo mi navajili u Superligi Federacije, zadovoljna sam ovim rezultatima koje ostvarujemo sad za sad. I nadam se da ćemo opstati u ovoj ligi, možda budemo na vrhu tabeli. Pitali smo Majru šta planira u budućnosti. Pa s obzirom da sam maturantica gimnazije Musir Izvić, planirala sam da upišem DIF u Sarajevo, pa ne znam, pošto je problem studirati tamo i vozartu ovdje na treninge, prvo pričat ću sa upravom, dogovorit se kako je šta, ali možda odem u Sloveniju jer sam imala ponudu tamo da igram. Ali naravno neću da školu zapostavim, škola mi je na prvom mjestu, tako da vidjet ćemo šta će biti. Godina iza nas bila je za kakanskog kickboksera Ahmeda Krnića najuspješnija u karijeri. Postao je državni balkanski prvak u disciplini K1, da bi u novembru na svjetskom prvenstvu u kickboksu, koje je održano u Mađarskoj, stigao do historijskog uspjeha. Okitio se titulom viceprvaka svijeta. Do finala je stigao pobjedama nad borcima iz Turske, Moldavije i Poljske, da bi u finalnoj borbi za svjetskog prvaka K1 stil izgubio od borca iz Ukrajine. Februar je bilo prvo takmičenje na koje sam izašao, BH Grand Prix koji je održan na Iliđi. Znači, tu sam pobjedio dva borca i svoju zlatnu medalju, te sam proglašen kao najbolji takmičar cjelokupnog turnira. U martu je održano državno prvenstvo u Bihaću u K1 disciplini, tu sam postao državni prvak, dok u aprilu u drugoj disciplini, odnosno u low kick disciplini, je održano državno prvenstvo u Zenici. Tu sam isto pobjedio dva borca i proglašen za najboljeg takmičara cjelokupnog turnira. U septembru je održano balkansko prvenstvo u Bijelom polju u Crnoj Gori. Tu sam nastupio u sklopu, znači reprezentacije BiH, i postao sam balkanski prvak, dok u novembru sam nastupao na svjetskom prvenstvu u Budimpešti, gdje sam nakon 4 teška meča postao, znači, viceprvak svijeta. Krnić je za sjajne rezultate u prethodnoj godini proglašen za najboljeg sportistu općine Kakanj za 2017. godinu. Mislim da je zasluženo, opet tu je komisija i žiri koji su odlučili to. Za mene je jedna veoma uspješna godina, najuspješna u dosadašnjoj karijeri. Znači, državni prvak u dvije discipline, balkanski prvak, osvajač nekoliko međunarodnih turnira i na kraju, znači, osvajač srebrne medalje i viceprvak svijeta. Do srebrne medalje je, znači, bilo izuzetno teško doći. Sama činjenica da osvajač medalja, znači, u mom sportu, u kickboksu za našu Bosnu i Hercegovinu, znači od kako je nezavisna, znači sveukupan broj tih osvajača je negdje oko 15 osoba. 4 meča, 3 meča ubjedljivom pobjedom i 4. meč, znači, malo je falo neki 1 ili 2 boda, znači 2-1 sudije su preglasale za protivnika. Dosta izazova ga očekuje i u ovoj godini. Nada se kako će nastaviti sa dobrim borbama i rezultatima kakve je imao u 2017. godini. Ovo je veliki vjetar leđa. Ovu godinu smo odmah krenuli, znači, s pripremama. Idući mjesec već je državno prvenstvo. Nakon toga nekoliko kupova međunarodnih u Bosni i Hercegovini i u zemljama okruženja. A krajem ljeta, znači, očekuje nas balkansko prvenstvo u Sarajevu i evropsko prvenstvo u Slovačkoj. A između tog nadzire se da mogli potpisati neki ugovor sa jednom profesionalnom organizacijom u Kini, znači moglo biti nekoliko nastupa u Kini.
subotu je održano 8. ekipno seniorsko prvenstvo Zeničko-Dobojskog kantona u šahu. Na prvenstvu su učestvovale šahovske ekipe iz Zenice, Zavidovića, Kaknja i Visokog. Tehnički organizator prvenstva bio je šahovski klub Sopot 99 Doboj Kakanj. Na prvenstvo se odzvala 6 ekipa i ekipa broji 4 igrača plus 2 rezervna. Glavni sudija je Kubra Ibrahim i sekretar Šahovskog saveza Enver. Igra se 15 minuta po igraču, znači jedna partija traje pola sata po Bergerovom sistemu. Prvo mjesto osvojio je šahovski klub Čelik Zenica sa 14 poena. Drugo mjesto je pripalo Krivaji Zavidovića sa 12 poena, dok su treće mjesto podijelili domaćin šahovski klub Sopot 99 i šahovski klub Bosna Visoko sa po 6 poena. Ovaj turnir je i početak obilježavanja 20. godišnjice postojanja šahovskog kluba Sopot 99. 20 godina postojanja obilježit će nizom manifestacija kako u šahu, tako i u sportovima na vodi. 99. godine smo formirani i šahovski klub je postepeno prerastao u sportsko društvo gdje imamo, kako što je poznato, i ostale sportove na vodi. Tako da ovu čitavu godinu ćemo imati više ovih manifestacija kako šahovskog karaktera, tako i sportova na vodi na bazenima Sopot. Drago mi je za ove što su došli, jer smo mi prije 3 godine 10 godina zastupci organizovali u šahovsko prvenstvo iz jednog kantona, međutim u posljednje 3 godine nismo iz poznatih razloga imali mogućnost da to organizujemo i ove godine se ponovno vraćamo, ajde kažem, na uobičajene one šahovske aktivnosti, kako šahovsko prvenstvo, tako u toku godine ćemo najvjerojatnije, još nismo program cjelokupa napravili, ali ćemo imati sajam šaha, imat ćemo juniorsko i kadetsko prvenstvo na bazenima Sopot, što se tiče šaha, i imat ćemo i memorijalni turnir za naše umrle, jer od 1999. godine do današnjeg dana 8 naših šahista je umrlo za ovih 20 godina. U ovom priliku prisjećamo se i njih. Naša je obaveza u narednom periodu da što više podmladimo, mada imamo i juniorski sastav i kadetski, ali da aktiviramo još više ovih naše djece, odnosno omladine, kako bi taj šah se popularizovao kako na ovim prostorima, tako i šire. Ovo što sam malo prije napominao, znači, bit će sigurno organizovano federalno takmičenje, odnosno poziv svim šahistima sa područja federacije, juniora i kadeta, znači da se jedan dan okupimo, da se družimo, a da i malo poigramo kako bi se i ti šahisti malo upoznali, kako bi bilo kako u našem prostoru, tako i šire, što više takvih manifestacija da bi se omladina privukla, da se uključi u taj šah, jer znamo da razvija i mozak i tako dalje, to je drevna igra, odnosno najstarija igra na svijetu, što se bar pozna. Poštovani gledaoci, bilo bi to sve za ovo izdanje emisije IC Sport. Budite ponovo sa nama za 7 dana. Hvala za pažnju i do gledanja.